divan je i cijeli sve. Da je tako, moglo se čuti, vidjeti, a i probati na zajedničkom štandu svih 7 sremskih turističkih organizacija koje su predstavile svoju turističku ponudu s osvrtom na to kako provesti odmor tokom letnjeg perioda, šta Srem može da ponudi i šta se nikako ne sme propustiti ukoliko posetite neku od sremskih opština. To je Beška festa, održava se u Beški, traje 2 dana i održava se ovog prvog vikenda u septembru. Naime, radi se o danima vojvođansko-bavarske kulture, manifestacijama međunarodni karakter. Mogu da pozovem ljude da dođu na naš Rumfest koji isključivo turistička organizacija organizuje, koji je početkom avgusta u slavu vina i dobre muzike sa ovih prostora. Istakla bih još Gibanicijadu, gastronomska manifestacija koja se već tradicionalno ove godine po 10. put održava u selu Ašanj i posvećena je kraljici među đakonijama, Gibanici. Stara Pazova je od ukupno 40 manifestacija tokom godine izdvojila Gastro Srem. Možemo da se pohvalimo da beležimo jako dobre rezultate. Od prošle godine 17% je povećanje što se tiče ukupnog broja noćenja na našoj opštini. To je jedan od pokazatelja da se turizam razvija, da je na dobrom putu razvoja. Jubilarni 40. međunarodni sajam turizma u Beogradu otvorila je predsjednica vlade. Pokazalo se da svaki dinar koji smo uložili u turizam nama u Srbiju vrati 1 evro. I da svaki naš gost koji ovde dođe sutra sa sobom dovede još 2 gosta. I da je zato turizam jedna od najunosnijih i najuspešnijih privrednih grana. Beograd je ove godine svet u malom, s obzirom da se pored pomenutog, tokom 4 sajamska dana održavaju još 3 sajma, gde se promoviše oprema za hotelijerstvo i ugostiteljstvo, vino i suveniri.